U toku su radovi na modernizaciji javne rasvjete ulicama Sarajevska i Kadijev Vejsa. Postupkom javne nabavke za izvođenje radova kao najpovoljniji izvođač odabrana je firma Elvik iz Srebrenika. Stručni nadzor nad izvođenjem radova vrši firma Bauart iz Visokog. Ukupna vrijednost ugovorenih radova iznosi 54.434 konvertibilne marke. Prema informacijama Službe za lokalni ekonomski razvoj, u toku izvođenja radova planirano je da se izvrši ugradnja 500 metara napojnog kabla, 14 novih toplocinčanih stubova i 46 komada LED rasvjetnih tijela. Projekat se realizuje sredstvima koja su u potpunosti obezbjeđena iz budžeta općine Visoko. Radovi se odvijaju nesmetano u skladu sa propisanim tehničkim uslovima. Obzirom da se radi o izuzetno frekventnoj putnoj dionici, LED rasvjeta poboljšaće sigurnost svih učesnika u saobraćaju. Općina Visoko na ovaj način nastavlja sa realizacijom mnogobrojnih projekata koji će stanovnicima poboljšati životnu svakodnevnicu.